radni kosovski tekst Trumpove administracije o kojem bi moglo da bude reči već utorak kada u Beograd dolazi Wes Mitchell, novi pomoćnik američkog državnog sekretara za Evropu i Evroaziju, sadrži nekoliko ključnih tačaka, navodi list. Zajednica srpskih opština dobija šira izvršna ovlašćenja i pojačane nadležnosti u oblastima zdravstva, prosvete i kulture. Zajednica bi tesno, institucionalno bila povezana sa potpredsjednikom kosovske vlade, koji bi dolazio iz redova srpskog naroda i koji bi praktično bio kontrolor njenog rada i sprovođenja ovlašćenja. Od Beograda se očekuje da omogući ulazak Prištine u međunarodne organizacije. Ako srpska strana pristane na ovaj paket, našoj državi bi bio omogućen ulazak u Evropsku uniju, a Sjedinjene Američke Države bi joj garantovale širu ekonomsku i diplomatsku podršku u međunarodnoj političkoj areni. Sagovornici novosti iz diplomatskih krugova ocenjuju da se Amerika odlučila na ovaj korak jer su nezadovoljni inertnošću Brisela kad je reč o kosovskom pitanju. Takođe, u kontekstu sve življe neformalne opcije o podeli Kosova i Metohije, Vašingtonskoj administraciji ne odgovara da Beograd i de jure preuzme sever, jer bi se time stvorila tampon zona između Bošnjaka i Albanaca, njihovih pouzdanih saveznika, a Srbija bi preuzela kontrolu nad Kopaonikom i Zubinim potokom, koje su važne strateške tačke, prenose novosti. List navodi da nije slučajno što je Aleksandar Vučić prva adresa za ovaj paket, jer je reč o najjačoj političkoj figuri u državi. Republika Srbija neće uraditi ništa što je na uštrb njenih vitalnih nacionalnih interesa i da nema tih pritisaka zbog kojih bi pristali da priznamo Kosovo. Nije prvi put da se vrše pritisci na vladu Republike Srbije i na prvo mesto na predsjednika Republike Aleksandra Vučića, ali da vam kažem da je Aleksandar Vučić čovjek koji odlično podnosi pritiske i koji ume da se nosi i sa željama velikih sila da nas stave tamo gde oni misle da treba da nas stave, a da ne pitaju građane Srbije, da ne pitaju Srbiju šta ona misli o svemu tome. Dakle, može svako da piše šta hoće, može da špekuliše kako god hoće, ali država Srbija ne menja svoj stav. Mogu samo da vam kažem da za to morate da pitate State Department. Ako neko zna nešto o tome, oni znaju i to je sve što imam da kažem. Mi svakako imamo srpski paket za Kosovo i Metohiju, ali to je naš paket. A za američki morate da pitate State Department. Ukoliko Srbija odbije ovaj predlog, pišu novosti, prva posljedica se već nazire, blokada evrointegracija naše države, odnosno gubitak šanse da postanemo članica Evropske unije. Drugi faktor rizika je, kako se procenjuje, gubitak direktnih stranih investicija, pre svega iz država Evropske unije, što bi bio ogroman udarac za srpsku privredu, navodi list. Novosti pišu da su o svim ovim crnim scenarijima naši zvaničnici obavešteni preko nezvaničnih zapadnih diplomatskih kanala.